Uloga medicinskih sestara i tehničara u kompletnom zdravstvenom sistemu je velika i veoma važna, rečeno je pored ostalog na ovom seminaru, na kojem je kroz 6 stručnih radova i tema predstavljeno bogato iskustvo koje su u svom radu bilježile medicinske sestre i tehničari sa područja Bijeljinske regije i okruženja. Ispred svoje ustanove da predstavim kako smo se mi borili sa COVID-om, odnosno ginekološko-akušersko odjeljenje, kako je prolazilo svu tu situaciju sa COVID-om, naše pacijentkinje, trudnice i tema je trudnoća i COVID-19. Cilj ovog seminara jeste pre svega da ovim mladim generacijama i budućim medicinskim sestrama upravo prenesemo naše iskustva i znanja radi boljeg rada u svojoj profesiji. Za djevojčice koje ovih mjeseci odlučuju šta će da upišu, u koju srednju školu, poručila bi, ukoliko vole sestrinstvo, ukoliko vole čovjeka, da se odluče za taj korak, ukoliko su spremne da imaju osmijeh od momenta kada se pacijent rađa pa do samog okončanja njegovog života. Morate da radite to sa velikom ljubavlju. Dekan Univerziteta Bijeljina ističe dobru saradnju ovog fakulteta i bijeljinskih zdravstvenih ustanova, koja je prisutna u posljednjih 14 godina. Dom zdravlja Bijeljina i bolnica Sveti Vračevi su naša nastavna baza gdje naši studenti sestrinstva, farmacije i psihologije mogu da obavljaju praksu, ističe on. U kalendar rada magistara farmacije praktične nastave uveli i praksu u apoteci, tako da bi se zahvalio i profesoru Zlatku Maksimoviću, omogućio je da negdje oko 111 magistara farmacije odradi praktičnu nastavu, dio praktične nastave faktički u bolnici. Isto tako kada su u pitanju studenti sestrinstva, izvode praksu u domu zdravlja i u bolnici. Seminar na temu Novi horizonti u sestrinstvu organizovan je na Univerzitetu Bijeljina, a povodom Međunarodnog dana medicinskih sestara i tehničara.